Socijalno-ekonomski savet Republike Srbije nastoji da formira socijalno-ekonomske savete na lokalnom i regionalnom nivou. Prilikom današnje sednice predsjedništva Unije poslodavaca Srbije pokrenuta je inicijativa za formiranje ovakvog tela u Pirotu. Dijalogom da stvara bolji poslovni ambijent, da privlači i dalje strane investitore, da omogućava domaćim poslodavcima da upošljavaju ljude, da se stvari bolja atmosfera i da se omogući bolje razumevanje između sindikata, poslodavaca i gradskih čelnika. Pirot je jedan industrijski centar koji ima dugu tradiciju, koji ima ozbiljne proizvođače, koji ima jednu poslovnu kulturu i ovde ima i Unija poslodavaca Srbije svoje članove dugogodišnje koji su ozbiljni privrednici, koji su ozbiljni poslodavci. Da socijalno-ekonomski savjet na nivou Republike radi više nego dobro. Mi smo pokušali to pre izvesnog vremena, pre nekoliko godina. Tad smo imali problem da se utvrdi reprezentativnost sindikata na nivou grada, ali sad smo razumeli da je taj način utvrđivanja reprezentativnosti i formiranja umeđu vremenu savršen, evoluiran i da neće biti problema. Tako da se nadam da ćemo možda u nekom narednom periodu i mi formirati socijalno-ekonomski savet, jer javna uprava, poslodavci i sindikati jesu učesnici u socijalno-ekonomskom dijalogu, u donošenju nekih odluka vezano i za konkretno za lokalnu upravu, za lokalna javna preduzeća, za formiranje cena, ali i za poboljšanje privrednog ambijenta. Radi daljeg razvoja privrede u Pirotu, ugovorna okružna privredna komora Pirot uspostavlja saradnju sa Unijom poslodavaca. Pa može da donese verovatno i nove investicije, a i s druge strane mnoge kompanije koje rade kod nas moći će da se bliže povezu sa drugima iz Srbije i da razmene normalno iskustva i urade neki biznis. Na sastanku se razgovaralo i o formiranju slobodne carinske zone i kineskog industrijskog parka, kao i obrazovanju kadrova u skladu sa potrebama tržišta rada.